Dobro jutro, danas je 19. februar, slušate jutro Radija Snaga Naroda. UNHCR, Srbiji 47 miliona dolara u slučaju zatvaranja granica. Evropska unija traži vanredni samit sa Turskom. Napeto u Briselu, Kamerun napustio pregovore. Nagrada fotografiji bebe koju izbjeglica provlače kroz žicu. Oblačno sa kišom, tokom dana razvedrava. Šef predsedništva UNHCR-a u Srbiji, Friedrich Schroder, rekao je da je ukoliko Srbija po uzoru na ostale zemlje zatvori granice za izbjeglice, za našu zemlju predviđena pomoć u iznosu od 47 miliona dolara, ali je izrazio nadu da do toga neće doći i da neće biti nagomilavanje izbjeglica u Srbiji. Povodom najave da Srbija može da primi maksimalno 6.000 izbjeglica, on je ocenio da za tim najverovatnije neće biti potrebe. Nemamo toliko izbjeglica ovde, juče je najviše došlo njih 1.000. Kapacitet od 6.000 je stvoren da se spasu životi u toku zime, ali ne postoji sporazum da će Srbija prihvatiti taj broj ljudi, ističe Schroder. Evropska unija je jutro zatražila održavanje vanrednog samita sa Turskom početkom marta u cilju koordinisanja napora da se zaustavi talas migranata koji preko Egejskog mora stižu u Grčku. Zajednički akcioni plan Evropske unije i Turske ostaje prioritet i mi moramo da učinimo sve što možemo da bismo uspjeli, najavio je predsjednik Evropskog saveta Donald Tusk. Evropska unija je Turskoj obećala milijarde evra, ublažavanje viznog režima i ubrzanje evrointegracije u zamenu za pomoć u graničnoj kontroli i suzbijanju priliva migranata. Britanski premijer David Cameron ponovo će danas razgovarati sa evropskim partnerima o svojim zahtevima za promenu u Evropskoj uniji, pošto nije ostvaren napredak u pregovorima koji su trajali tokom noći. Cameron je napustio pregovore u Briselu jutros oko 5.30, a očekuje se da će nastaviti sa razgovorima kasnije tokom prepodneva. Jedan britanski zvaničnik je kazao jutros da postoje znaci napretka, ali da ništa još nije dogovoreno i da i dalje ima mnogo toga da se uradi. Velika Britanija želi temeljnu promjenu socijalnih i ekonomskih pravila Evropske unije i sporazume kako bi članice imale više samostalnosti u odlučivanju na uštrb institucije u Briselu. Crno-bela fotografija na kojoj izbjeglica provlači bebu kroz ogradu od bodljikave žice na graničnom prelazu između Srbije i Mađarske osvojila je danas glavnu nagradu organizacije World Press Photo. Fotografija pod nazivom Nada u novi život, koju je napravio australijski slobodni fotograf Warren Richardson, ilustruje dramu kroz koju je na putu ka Evropi 2015. godine prošlo više od milion ljudi, od kojih je polovina bežala od građanskog rata u Siriji. U Srbiji danas pretežno oblačno, mestimično sa kišom, a tokom dana očekuje se postepeni prestanak padavina i delimično razvedravanje. U Beogradu trenutno 7 stepeni.